najvažniji datum u mom životu je onaj dan kad si rekla da me voliš. Gospodine Torlo Osmane, da li vi svojom slobodnom voljom stupate u brak sa ovdje prisutnom gospođicom Gosto Editom? Da. Gospođice Gosto Edita, da li vi svojom slobodnom voljom stupate u brak sa ovdje prisutnim gospodinom Torlo Osmane? Da.